Danas u našem gradu tmurno sa povremenom kišom. Jutarnja temperatura iznosila je 13 stepeni, tokom dana do 19. Umeren severoistočni vetar brzine 4 metra u sekundi doprinosi subjektivnom osjećaju hladnoće. Vazdušni pritisak je povišen 1020 milibara. I sutra u Novom Sadu oblačno sa kišom. Jutro će osvanuti uz temperaturu od 14 stepeni, koja će tokom dana porasti do 19. podeoka. Vetar umeren, severozapadni, duvaće brzinom do 4 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen, 1017 milibara. Iz Instituta za voćarstvo i vinogradarstvo navode da su voću kiša i vlažnost potrebni u ovoj fazi razvoja, ali ne i jak vetar koji može oštetiti voćnjake. Jako ortanski vjetar svakako smeta voćka, može doći do mehaničkih oštećenja i sprečava se letenje insekata oprašivača. Kiša koja pada, nadamo se da će da dokladim je zostatak vlage koji smo imali u prethodnom periodu, ali u svakom slučaju jako ortanski vjetar koji duva u košarskom području nije povoljan kako ni voćarima koji ne mogu da dobavljaju svoje poslove, niti voćkama. Tokom prve nedelje juna u Novom Sadu imat ćemo nestabilno vreme, sutra oblačno i kišovito, drugog dana vikenda sa povremenim sunčanim intervalima, ali i pljuskovima sa grmljavinom. Slične vremenske prilike pratit će nas do kraja perioda. Jutarnje temperature bit će u intervalu od 13 do 16, a najviše dnevne od 19 u subotu do 25 stepeni u sredu. Biometeorološka situacija može nepovoljno uticati na nervno-labilne osobe i cerebrovaskularne bolesnike. Kod meteoropata su mogući problemi sa snom, razdražljivost i glavobolja.